polaganjem vinca na spomen obilježja palim borcima i svečanom sjednicom Skupštine opštine Budva, koja počinje danas u podne, bit će obilježen 22. novembar, dan oslobođenja opštine Budva. Domaćin sjednice je predsjednik Skupštine opštine Budva, Nikola Jovanović, ali on je i sagovornik našeg Dani Lajkovića, koji se ovog jutra javlja uživo iz Budve. Danilo, nadam se da se čujemo s obzirom na višemjesečnu političku krizu. Imaju li u budvanskoj opštini razloga za slavlje? Marija, dobro jutro tebi i našim gledalcima. Upravo to provjeravamo jutro sa našim sagovornikom Nikolom Jovanovićem, predsjednikom Skupštine opštine Budva. Gospodine Jovanoviću, dobro jutro. Hvala što ste sagovornik jutarnjeg programa televizije Vijesti. Od praznika do praznika, jeste li zadovoljni onim što je učinjeno, budući da znamo kako je stanje u opštini? Pre svega da vam se zahvalim što ste došli u Budvu na ovaj značajan datum, odnosno jubilej kada proslavljamo dan opštine, odnosno dan oslobođenja Budve, datum koji je veoma značajan za sve njene građane, ali i Crnu Goru, s obzirom da je sa ovih prostora i tokom 13. julskog ustanka, da kažemo, otišla ona iskra, a da je 44. godine to i Budva kao i drugi susjedni gradovi oslobođena. Što se tiče od godine do godine, odnosno perioda koji je za nama, možemo da budemo zadovoljni iz razloga što smo i ove godine dokazali da smo izvršili sanaciju javnih financija, jer opština Budva i ove godine kreće u još jedan pozitivan rebalans budžeta na rekordnih 52 miliona, što predstavlja zaista fascinantan rezultat čitave lokalne uprave, svih sekretarijata, i ovom prilikom želim da se zahvalim svima zaposlenima u opštini Budva što su marljivo radili ove godine. To je također rezultat i dobre turističke sezone koja je za nama, i rekao bih da kumulativno zaista možemo da budemo zadovoljni, jer kada pogledamo od 2016. kada smo preuzeli odgovornost za upravljanje ovim gradom, možemo da kažemo da smo vratili preko 50 miliona duga, odnosno obaveza iz prethodnog perioda, da samo u ovoj godini evo svjedočimo ostvarenju budžeta od preko 52 miliona. To zaista dokazuje da se u lokalnoj upravi radi zakonito, pošteno, odgovorno, u korist građana isključivo, i da ćemo nastaviti tim istim putem. Što se tiče drugih stvari, zaista mogu da kažem da smo pokrenuli niz investicionih važnih projekata. Jedan od najvažnijih jeste to što smo uspjeli da ove godine završimo međunarodni javni konkurs za izradu idejnog rešenja šetalište prve faze od Starog grada do Bečića sa fondom od 290.000 eura, i što smo postali vlasnici svih tih konkursnih rešenja. Za sljedeću godinu ćemo predijeliti značajna sredstva, najviše do 3 miliona za izradu glavnog projekta, i vjerujem da ćemo u drugoj polovini sljedeće godine već razmišljati o načinu na koji ćemo finansirati izgradnju ove prve faze šetališta, i da ćemo biti u prilici veoma brzo da počnemo da izvodimo radove. Mislim da je to šetalište jedno od najvažnijih stvari koje trebaju da se dese u narednom periodu, i da će na taj način Budva postati udobnije mjesto za život ne samo njenih građana, već i brojnih turista koje dolaze u ovom Budvanskoj rivijeri. Evo, nekako čuje se velika kiša i grmljavina, pa se nameće pitanje, sa svakom većom kišom problemi su u funkcionisanju gradom. Da li ima nekog trajnijeg rješenja na vidiku, i da li prosto sada Budva plaća danak loše gradnje? Potpuno ste u pravu, Budva plaća danak neplanske gradnje i trajne potrošnje prostora. Ostalo je veoma malo prostora za izgradnju javne infrastrukture u smislu saobraćajnica, rešavanja nedostajućeg parking prostora i, da kažemo, te javne infrastrukture koje treba da posluži sanaciji ovakvih stanja kao što je do nas. Budva ima veliki problem sa atmosferskim vodama, jer svjedočimo toj neplanskoj gradnji, odnosno gradnji koja je devastirala prostor i nije brinula šta će se dešavati u narednom periodu. Tu samo ne mislim na loša planska dokumenta koja su donijeta, nego i na veliki broj neplanske, odnosno divlje gradnje, koje sad treba sanirati. Mi smo kroz izradu, odnosno postupak donošenja prostorno-urbanističkog plana sa resornim ministarstvom predvidjeli neka rešenja na koji način to možemo da saniramo, ali nažalost i taj postupak je za sada zaustavljen. Nadamo se da će novoimenovana vlada i resorno ministarstvo nastaviti tim putem i da ćemo to zajednički moći da sagledavamo. Što se toga tiče, nadležne službe, služba zaštite i spašavanje, nadležni sekretarijati, naše preduzeće vodovodi i kanalizacije redovno čiste te atmosferske kanale, razne potoke gdje pokušavamo da te bujične atmosferske vode pokupimo na vrijeme, ali upravo zbog te neplanske gradnje imamo problem da
odjednom velike količine vode koji se sliju ne mogu da se resorbuju kroz postojeću infrastrukturu. Kakvim rješenjima se radi? Možete li nam reći, makar neko od njih? Radi se o povezivanju svih tih atmosferskih kanala, jer ovdje svedočimo da su ona bila devastirana čak i u nama gdje postoje. Ta neplanska gradnja je nažalost dovela do toga da su ti kanali prekinuti, odnosno neodgovorni pojedinci, ne samo fizička nego i pravna lica su na uštrb izgradnje svojih investicija zatvarali te kanale, a ima i primjera, nažalost, da se u atmosferskim kanalima nalazi fekalna kanalizacija i nešto što je također neprimjereno za ovaj grad. Tako da smo čak i postojeću infrastrukturu koja je postojala za jedan grad koji sa mnogo manje stanovnika funkcionisao, sada oštetili i to zahtijeva rešavanje zaista na jedan sistematski način. Kroz izgradnju novih saobraćajnica i rekonstrukciju postojećih mi vršimo sanaciju potpunu atmosferske kanalizacije i druge, naravno, infrastrukture i proširujemo kapacitete kako bi podjednako na svim područjima mogli da dođemo do kvalitetnog rješavanja ovih problema. Građanima je možda manje poznato da se čekalo skoro 20 dana na odluku Vijeća Višeg suda u Podgorici da odobri da pritvoreni predsjednik opštine Milo Božović potpiše platne liste, da li su zaposleni primili platu i da li je možda do sada bilo tužbi u opštini zbog kašnjenja plata. Pa za ovih proteklih 6 mjeseci moram da kažem da nijednom isplata zarada nije kasnila u smislu onog zakonskog roka do 15. u tekućem mjesecu za prethodni mjesec, tako da je ovaj prvi put da je plata kasnila tih od 15. do 21. Da, svi zaposleni u opštini Budva su primili svoje zarade i ne samo u opštini, već i u javnim ustanovama, preduzećima koje se finansiraju inače iz redovnih mjesečnih transfera iz budžeta opštine Budva. Ja zaista ovom prilikom želim da se zahvalim svim zaposlenima na strpljenju koje su pokazali, razumijeći sve poteškoće sa kojima se susrijeću i njihovim porodicama i da evo i uputim izvinjenje zbog toga što su plate ovog mjeseca kasnile. To je rezultat nekoliko neradnih dana, 13. i 14. koji su se povezali, ali i promjene u odlučivanju vezano za proceduru preko Višeg suda. Nisu postali neki veći problemi. Gospodin Božović i dalje vrši funkciju predsjednika opštine, samim timu pripada i pravo da potpisuje ta dokumenta. Još uvijek, dakle, se nalazi u fazi okrivljenog lica, tako da vjerujem da će i u narednom periodu Viši sud, poštujući potpuno prezumpciju nevinosti, omogućiti ne da gospodin Božović samo vrši tu funkciju, nego da opština Budva servisira sve svoje obaveze u smislu isplata zarada, ali i brojnih drugih, jer poslovi opštine kao jedna javna institucija ne mogu da čekaju. S tim u vezi, za sutra je zakazana vanredna sjednica Budvanskog parlamenta. Jedna od tačaka dnevnog reda je izbor potpredsjednice opštine Budva, Jasne Dokić. Da li očekujete da će dobiti podršku većine nekadašnjeg Demokratskog fronta i da li ima naznaka da bi možda moglo da se dođe i do izbora drugog potpredsjednika? Na toj sjednici po hitnom postupku bit ćemo u prilici da usvajamo rebalans budžeta kao pretpostavku isplate zarada u preostala 2 mjeseca, mislimo na novembar i decembar. Također bit će program, izmjena programa investicionih aktivnosti, uređenje prostora koje također treba da se prilagode tom rebalansu budžeta koji iznosi tih rekordnih 52 miliona, ali i ta odluka koju ste pomenule, to je Skupština treba da da saglasnost na rješenje o imenovanju potpredsjednice opštine. Gospodin Božović je uredno dostavio Skupštini, odnosno meni kao predsjedniku Skupštine, rješenje o imenovanju potpredsjednice opštine Budva, to je gospođa Jasna Dokić, koju je predložio Skupštini i mislim da je tim činom gospodin Božović pokazao da je spreman da situacija u opštini Budva se riješi na jedan kvalitetan način, a to je da kroz izbor potpredsjednika i davanje ovlašćenja više ne moramo da brinemo isplati zarade, ispunjenju bilo kojih drugih obaveza. Tako da je gospodin Božović izašao u susret ono što jesu zahtjevi i izazovi funkcionisanja lokalne uprave, a sada je na parlamentu i na svima nama da se ponašamo odgovorno i da takav predlog podržimo. Mislim da svi odbornici, ne samo izborne liste Milo Božović Budva na prvom mjestu nekadašnjeg Demokratskog fronta, nego mislim da svi oni odbornici koji žele dobro u ovom gradu i koji su u prethodnom periodu tražili da se situacija riješi, evo prilike na koji način to možemo da riješimo, bez obzira na političke razlike i da li ne se neki predlog sviđao ili ne, mislim da upravo zbog zaposlenih i zbog funkcionisanja građana Budve treba da zajednički izglasamo gospođu Jasnu Dokić za potpredsjednika i da nastavimo da radimo zajednički u narednom periodu kako bi
povećali kvalitet života svih građana Budve. Tako da ja sam zaista optimista i očekujem da svi odbornici glasaju i za sve odluke koje se nalaze na dnevnom redu i za predlog predsjednika opštine da damo saglasnost na imenovanje potpredsjednice opštine Budva, jer to pravo pripada predsjedniku opštine, a naše da damo saglasnost. Mislim da ova situacija zahtijeva od nas svih da tu situaciju sagledamo i riješimo na kvalitetan način. Pomenuli ste rebalans budžeta, također će se sutra raspravljati o njemu. Koji projekti su na čekanju? Pa što se projekata tiče, želim da naglasim da smo trenutno započeli nekoliko važnih projekata i da je nekoliko tenderskih postupaka okončano. Među ostalima tu je modernizacija javne rasvete vrijednosti preko 3 miliona, izgradnja ulice u Slatavi i Boljerici 1.700.000, završen je tender za rekonstrukciju ulice 22. novembra od glavnih gradskih semafora prema pošti, također vrijednosti 2,7 miliona, regulacija Bečićkog potoka također skoro 2 miliona i izgradnja jednog sportskog objekta koji će upotpuniti rad Mediteranskog sportskog centra, ali i obrazovnih institucija u blizini srednje škole koje je također vrijednosti preko 2 miliona, tako da kada sve to sumiramo možemo da kažemo da je opština Budva i u prethodnoj godini imala ozbiljan investicioni ciklus, a da je pred nama svakako su veoma važne investicije koje će značiti sanaciju postojeće infrastrukture, ali i izgradnju nekih novih ulica. Gledali smo da to bude ravnomjerno na teritoriji čitave opštine Budve, tako smo upravo završili tender za izgradnju ulice u blizi kuće, koja je također vrijednosti oko 1.900.000. I evo samo za kraj, kada se može očekivati rasprava o budžetu za narednu godinu, mimo ovoga svega što ste pomenuli, da li ima još nekih novina? Procedura izrade nacrta budžeta je u toku. Treba da ide na javnu raspravu, nakon toga dobijanje saglasnosti od Ministarstva financija i budžet će svakako biti u zakonskom propisanom roku do 31. decembra. U ovom trenutku ne mogu to da kažem iz razloga što je još uvijek rano, jer ne znam u kojoj fazi, odnosno kog datuma će biti okončana ova prethodna procedura predkonsultacije i javna rasprava vezano za taj budžet, ali svakako očekujem da će biti završeno na vrijeme, da će Ministarstvo financija dati saglasnost i da će odbornici biti odgovorni i izglasati budžet za narednu godinu. Gospodine Jovanoviću, hvala vam što ste govorili za Boj jutra televizije Vijesti. Hvala i vama i pozdrav za sve vaše gledalce. Marija, toliko jutros iz Kišovite metropole turizma.